Za početak bavljanja pčelarstvom neophodno je da se nabavi kvalitetna oprema i pribor koji će omogućiti poboljšanje, očuvanje i širenje posla uz pomoć proizvoda vrhunskog kvaliteta. Važno je pratiti savremene tehnologije i inovacije u ovoj oblasti. Zahvaljujući stalnom usavršavanju i mašinama novije generacije, Srbija ne zaostaje za evropskim zemljama kad je reč o kvalitetu opreme za pčelare. Ide se u susret zahtevima kupaca i potrebama tržišta. Na našem štandu mogu da vide veliki izbor mašina i sitnog pribora vezanog za pčelarstvo. Tu su mašine za vrcanje meda, za otklapanje saća, za duplikatore, za homogenizaciju meda. Uglavnom, to je celokupna pčelarska oprema koju mi proizvodimo što se tiče ovih mašina i sitnog pribora koji svaki pčelar treba da ima za sebe. Savremena oprema mnogo pomaže u poslu, skraćuje vreme vrcanja i doprinosi boljem kvalitetu meda. Nenad predstavlja porodičnu firmu osnovanu još davne 1998. godine kao samostalna zanatska radnja za proizvodnju pčelarskog pribora i opreme. Tokom višegodišnjeg rada i usavršavanja naš sagovornik dolazi do zavidnog nivoa u proizvodnji korišćenjem savremenih tehnologija, modernizacijom opreme i alata i praćenjem evropskih i svetskih trendova. Sama činjenica da se koriste savremene i automatizovane mašine kao i stručna radna snaga dovela je do povećanja obima proizvodnje, a time i povećanja kvaliteta proizvoda. Nenad ističe da je oprema od ključne važnosti za ozbiljno bavljanje pčelarstvom. Svakako, to je jako bitno samim tim što pomaže samom sebi praktično. Brže vrca med, brže vrši manipulaciju meda, samim tim i smanjuje troškove ukupne proizvodnje meda. Jedna moderna vrcaljka može za sat vremena da izvrca i do 50 kg meda. Trenutno je u proizvodnom programu oko 70 proizvoda iz palete raznog pčelarskog pribora, opreme i delova. Budući da je poljoprivreda fabrika pod vedrim nebom i da smena rodnih i nerodnih godina zavisi od vremenskih uslova, nije lako uvek računati na siguran prihod. Prošla godina je bila loša, ali pčelari se nadaju da će ove godine ipak nešto bolje proći. Pčelari imaju taj problem što su vezani za prirodu i večito gledaju nebo. Nadamo se, ali svaki se pčelar uvek nada da će svaka sljedeća godina biti dobra i ne odustaje od toga, to je neki podstrek svima. U procesu proizvodnje meda važno je imati mašinu za izvlačenje vlage iz meda, ona štedi vreme i doprinosi boljem kvalitetu proizvoda. To je mašina koja služi za izvlačenje vlage iz meda. Desi se godine kada pčele ne mogu same da prerade med i da izvuku vlagu koju med prilikom unosa u košnice ima, tako da pomoću ove mašine sav taj višak vlage izađe iz meda i samim tim dobijemo kvalitetniji med. Većinu svoje proizvodnje naš sagovornik plasira u inostranstvu, pored zemalja bivše Jugoslavije, osvojeno je tržište Evropske unije, od Nemačke do Grčke, a van Evropske unije proizvodi su zastupljeni na tržištima Rusije, Afrike i Bliskog istoka. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.